Direktor javnog preduzeća Putevi Republike Srpske Nenad Nešić istakao je da je planom poslovanja za ovu godinu predviđena izgradnja kružne raskrsnice na ukrštanju magistralnog i regionalnog puta, ali i da će svi radovi čija je ukupna vrijednost 500.000 maraka biti finansirani iz vlastitih sredstava. Mi smo danas od strane opštine i načelnika dobili idejni projekat. Naš inženjer će u najkraćem mogućem roku to pregledati. Načelnik je obećao da će nakon naših korekcija u roku 15 dana dostaviti gotov projekat. Malo prije sam rekao da dinamika isključivo u ovom trenutku zavisi od opštine i od samog načelnika, odnosno njihovih službi, kao i projektanata. Ovo je nastavak ulaganja u istočno Sarajevo koji sam ja već najavio. Sam projekat izgradnje kružne raskrsnice će košta 500.000 konvertibilnih maraka i sredstva su obezbeđena iz vlastitih sredstava, znači ne radi se o kreditnim sredstvima, radi se isključivo o sredstvima javnog preduzeća Puteve Republike Srpske koje finansijski je stabilno i svake godine posluje u dobiti. Načelnik opštine Istočna Ilidža Marinko Božović zahvalio je direktoru preduzeća Putevi Republike Srpske Nenadu Nešiću jer je prepoznao značaj realizacije ovog kapitalnog infrastrukturnog projekta. Opština Istočna Ilidža je prije nego što smo ušli u samo potpisivanje ovog sporazuma pripremila jedno idejno rešenje ovog kružnog toka koje podrazumijeva 4 trake sa svih strana i sa ovog magistralnog i regionalnog puta gdje se spaja, na mjestu gdje se spajaju, odnosno na mjestu buduće kružne raskrsnice Kula, i ukoliko ne bude nekih velikih primjedbi na ovo idejno rješenje, mi ćemo vrlo brzo raspisati javni poziv za izbor i biranje glavnog projekta. Očekujemo da se to može uraditi u narednih 15 do 20 dana po dobijanju tih sugestija. Odmah nakon toga dostavljamo glavni projekat u direkciju javnog preduzeća Putevi i time ostvaramo njima mogućnost da raspisuju javni poziv za izbor izvođača koji će raditi radove na ovoj kružnoj raskrsnici. Direktor javnog preduzeća Putevi Republike Srpske Nenad Nešić istakao je da je zadovoljan dinamikom radova na kružnom toku u opštini Istočno Novo Sarajevo, gdje se očekuje završetak prije kraja roka. Najavio je da će sljedeće sedmice biti raspisan tender za nastavak rekonstrukcije puta Lukavica-Jahorina-Pale, odnosno dionicu Jasik-Triangla.